ای عشیتی هاد تا امان دان چوی ما پاگل دامان کن کلام یه نشستانه کد ایدم اگر نراله کن کلام یه نشستانه إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطيع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فقال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Slava i zahvala pripadaju Allahu Dželešanuhu, gospodaru svih svjetova. Njemu zahvaljujemo, njega pomoć i uputu tražimo. Njemu se utječemo od zla naših duša i od naših loših dijela. Svjedočimo da nema drugog istinskog božanstva osim Allaha Dželešanuhu i da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam njegov rob i njegov posljednji poslanik. A zatim, draga moja braćo, na početku i na kraju, kao što je uobičajeno, oporučujem i ostavljam vas lijek i sebi i vama, prije svega bogobojaznost i pokornost Allahu Dželešanuhu, jer svaka veličina i svaki ponos se kriju u pokornosti Allahu Dželešanuhu, a svako poniženje jeste u griješenju i nepokornosti Allahu Dželešanuhu. Danas je Bajram, alhamdulillah, vesele za mu'mine, za mu'minska srca koja su spoznala svoga gospodara i samo njemu na seždu padaju, samo njemu iskreno i istinski robuju i nadaju se njegovoj milosti i njegovom oprostu. Za ovu priliku bi spomenuo, kad je u pitanju Bajram, izreku tabeina Hasana Basrije. Pitali su ga jedan dan: o Hasane, kad je kod tebe Bajram? Koji je dan kod tebe Bajram? Kaže: svaki dan u kojeg ne pogriješim prema svome gospodaru, za mene je Bajram. Svaki dan u kojem ne napravim grešku i ne pogriješim prema Allahu Dželešanuhu, za mene je Bajram. Dakle, samo bogobojazni znaju za radost Bajrama, i ne samo za radost Bajrama, nego za radost života na dunjaluku, i oni se vesele istinskim veseljem, istinskom radošću, a onaj ko je ogrnut odjećom bogobojaznosti, on je uistinu srećan, a onaj ko nije ogrnut tom odjećom takvaluka i bogobojaznosti, vallahi je goj bos i ponižen, makar se odjevo u svilu i kadifu i makar živio ne znam kakvim životom na dunjavuku. A zatim, draga braćo, donosimo salavat i postičemo da se donosi salavat na Rasula sallallahu alejhi ve sellem, na najbolje stvorenje koje je vodilo zemljom, na najboljeg i odabranog Allahovog roba, našeg imama, našeg predvodnika, našeg putovođu, onoga koji je ummet Allahovom voljom izveo iz tmina dunjaluka na svjetlo i prostranstvo i dunjaluka i ahireta, onoga koji će se zauzimati za vjernike na sudnjem danu, onoga koji je vjerno dostavio risalu,
koji je dostavio i ponio emanet vjeri i umro s tim emanetom, preselio svome gospodaru. Kaže uzvišeni za Rasula sallallahu alaihi wa sallam u hadisi kudsi, u časnom hadisi kudsi, kaže: o Muhammede, tako mi moje veličine i uzvišenosti, neće ljudi, ma kojim putem išli prema meni, dakle, ma koji put slijedili i ma koja vrata tražili da im otvori, neću im otvoriti dok nestanu iza tebe. Dakle, dok nestanu u sav iza tebe, ja Muhammed, dok tebe ne budu istinski slijedili, dok ne budu slijedili i vjerovali ono sa čime si ti došao i sa čime sam ja tebe poslao. Dakle, samo sljedbenici Rasula sallallahu alejhi ve sellem uspijevaju, a to je istina i to je hak, jer na školi Rasula sallallahu alejhi ve sellem stoji napisano: وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, poslali smo te samo kao milost svjetovima. U jednom svom hadisu kaže naš Rasul sallallahu alejhi ve sellem: svaki poslanik je imao dovu. Svaki poslanik je imao dovu koju je Allah uslišao, a ja sam svoju dovu ostavio da bude šefaat na sudnjem danu za moju umet. Subhanallah. Rasul sallallahu alejhi ve sellem, pogledajte braćo, pronicljivosti, nadarenosti od Allaha dželle šanuhu, svaki poslanik je svoju dovu ispunio i uputio Allah na dunjavuku, a Rasul sallallahu alejhi ve sellem ostavio svoju dovu za dan najvećeg straha. Za dan najvećeg straha. I kaže u drugom hadisu Rasul sallallahu alejhi ve sellem: tako mi Allaha, neće nijednog čovjeka iz moga umeta, nijednog mu'mina ubosti trn ili nešto manje od toga, a da ja neću osjetiti bol u svom srcu. Neće nijednog mu'mina ubosti trn ili nešto manje od toga, a da Resul sallallahu alaihi wa sallam neće osjetiti bol i tugu zbog toga u svom srcu. Allahu akbar. Stoji u drugoj predaji da je Rasul sallallahu alejhi ve sellem kaže: kada dođe sudnji dan ili kada meleki dođu Rasulu sallallahu alejhi ve sellem, odabrani melek od Allaha, Džibril, Mikail, melek smrti, kada dođu u kabr Rasulu sallallahu alejhi ve sellem da mu najave sudnji dan, pitaće i Rasul sallallahu alejhi ve sellem u tom teškom trenutku: o meleki, kakvo je stanje moga umeta? Kakvo je stanje moga umeta? Pa će mu odgovoriti: ja Rasulallah, tvoj ummet je na hajru. Tvom ummetu je dobro. Onima koji su tebe slijedili do svoje smrti, do sudnjega dana. Pa će reći Rasul sallallahu alejhi ve sellem: ja vallahi danas ne molim za sebe, ni za svoju čer Fatimu, nego molim Allaha za svoj ummet. Molim Allaha za svoj ummet, da im Allah oprosti grijehe. Zato braćo, hoćemo danas da se družimo sa našim poslanikom u ovom našem danu, našem bajramu, s Rasulom sallallahu alejhi ve sellem, i kažemo blago nama i hiljadu puta blago nama kad smo sljedbenici Rasula sallallahu alejhi ve sellem, onoga koji će biti šefađija nama na sunnjem danu inša Allah, onoga kome ne treba šefađ, bit će nam šefađija inša Allah onoga dana kada bude nesnosna vrućina i kada bude velika žeć, nesnosna žeć kada snađe ljude toga dana i kada se mu'mini upute njegovom havdu, njegovom izvoru, pa će jednu skupinu napojiti s tog izvora Alija radijallahu ta'ala an, jednu će skupinu napojiti Uthmana radijallahu ta'ala an, jednu će skupinu mu'mina napojiti Umar, jednu Ebu Bekr, jednu će skupinu napojiti Rasul sallallahu alejhi ve sellem lično, a neki će ljudi vidjeti čaše kako im idu prema ustima, a neće vidjeti ko ih drži. Pa će takav reći: kome to napoji danas? I čuće glasnika kako govori: wasaqahum rabbuhum sharaban tahura. I Allah će ih napojiti toga dana čistim pićem. وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا. Allah će i toga dana napojiti čistim pićem sa čistog izvora. Ušao je ashab kod Rasula sallallahu alaihi wa sallam
i pitao ga: ja Rasulullah, e karibun Rabbuna fanunađijehu, en ba'idun fanunađijehu, je li gospodar naš blizu pa da ga tajno dozivamo, da ga tajno molimo, ili je daleko pa da povišimo naše glasove, da pojačamo glasove? Prašo, ko je odgovorio na ovo pitanje? Odgovorio je na ove pitanje gospodar svjetova lišnji. Pa kaže: a'udhu billahi minash-shaytanir rajim, wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Kada te moji robovi za mene upitaju, reci im da sam ja blizu. Uđibu da'vata da'i idha da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Odazivam se dovi ili molbi onoga koji me moli, pa zato neka oni mene mole i neka vjeruju u mene da bi bili upućeni. Subhanallah. Allah Đelešanuhu da odgovor na ovo pitanje. Kada te robovi upitaju za mene, reći da sam ja blizu. Kažu mu fesiri, tumačeći ovaj kuranski ajet. Jer svaki harf u Kur'anu, braćo, ima svoje zašto. Ima svoje zašto. Zašto ovdje nije upotrebljen izraz ve im se eleke ibadi? Ako te upitaju moj rod, kao što je kuranskom ajetu, in džaekum fasikum bi nebe i fetebejenu. Ako vam dođe kakav griješnik, sa kakvom vješu, provjerite je. In džaekum. Zašto? Ovo in džaekum znači, možda će vam doći kakav griješnik sa vješom, možda i neće. Ako dođe, provjerite vješ. A ovdje je va ida se eleke ibadi. Nema ili će doći ili neće doći. Muhammede, sigurno ćete moji robovi pitati za mene. Sigurno ćete moji robovi pitati za mene. Pa kaže uzvišeni, wa idha sa'alaka ibadi, ibad, abdu. Allah spominje i koristi izraz ovdje abdu. Ako te moji robovi za mene upitaju, a to uvijek znači kad se spominje izraz abdu u Kur'anu, bliskost s gospodarom svijeta i ljubav i milost Allaha dželešanu prema takvima, jer Allah prije svega kao abda i kao roba njemu najbliže i najodanije spominje Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Subhanallazi asra bi 'abdihi. Slava onome koji je prenio jednu noć svoga roba. Svoga roba. Dakle, ako te moj ne kaže, što kaže nam pjesnik, dosta mi je ponosa to što si mi ti gospodar. I dosta mi je veličine to što sam tvoj rob. Dosta mi je veličine to što samo tebi robujem i nikome drugom. Allah Đelešanuhu kad u Kur'anu odgovara na određena pitanja da bi naučio i poučio ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, uvijek posle pitanja stoji odgovor. Reci im, kaže uzvišeni, jes eluneke mada yunfikun, pitajte šta će dijeliti. Kul alaf, reci višak. Jes eluneke ani šehril harami kitalim fi, pitajte o svetim mjesecima i ratu i borbu u njima. Kul kitalim fi kebir, reci borba u njima je kruta stvar, veliki grijeh. Jes eluneke ani lakamri vol mejsiri, pitajte o opojnim pićima i hazardnim igrama. Kul fihima itmun kebir, reci u njima je veliki grijeh. Jes eluneke ani lijetama, pitajte o siročadi. Kul islahun lehum hajir, reci da njihov imetak unaprijedite, to je bolje. Znači u svim tim ajdima, osim jednog, braća. Samo osim jednog, a na jednom mjestu u Kur'anu se to ne spominje. U ome ajetu, wa idha se eleke ibadi anni, Allah mi je rekao, kul fe inni karim. Fe inni karim. Ako te upitaju robovi za mene, reci ja sam blizu. Jer Allah nije zadovoljan da bude prepreka i da bude posrednik između njega i njegovog roba, makar u ta sola, makar riječi kul. Nije Allah zadovoljan da bude posrednik između njega i njegovog roba. Kaže Musa a.s. Ja rob, kada te rob na ruku doziva i kada traži od tebe i kaže ja rob, kako mu se odazivaš? Kaže uzvišeni, odazivam se i kažem lebejke ja abdi. Odazivam ti se robe. Kaže, ako te moli rob na sećni istim tim riječima, kako mu se odazivaš? Kaže mu lebejke ja abdi, odazivam ti se o robe.
A kaže, kada te dozivaš ja Rabbi, posle učinjenog grijeha i nasilja prema sebi, kako mu se odazivaš? Kaže uzvišeni, odazivam se sa lebejke, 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 ja Rabbi. Subhanallah. Odazivam ti se, odazivam ti se, odazivam ti se, Rabbi. Koja milost. Koja milost prema Bogovima. Vidjeli se također Musa alejhi selama, da je gledao čovjeka kako se moli kipu. I doziva ga i kaže, ja sonem, sonem se na arabskom kaže ki, idol, nahrani me, napoji me, ja sonem, i ponavno je to dugo, ništa nije vidio ni osjetio. Pa mu se jezik u jednom trenutku zapetljuo i umjesto ja sonem rekao je ja somed. Pa je čuo riječi lebejke ja abdi. I rekao je Musa alejhi selam, ja rob, on obožava kipa, on se kipu klanja. I jezik mu je samo pogriješio, samo jezikom pogriješio, rekao ja same da ti mu se odazvao. Pa kaže uzvišeni, o Musa, zar znaš nekog drugog da je esamet osim mene? Zar znaš nekog drugog koji je utočište svakome osim Allaha dželešanuhu? Pa Allah dželešanuhu dalje kaže u džegu davete ta iza da'ani, odazivam se to onoga koji me zamoli, kada? Iza da'ani. Kada me zamoli? Ovdje su dvije mudrosti u me ajetu. Prva je da se Allah odaziva dovi onoga koji ga moli, samo njega, nikog drugog. Onaj ko se moli nekom drugom i traži pomoć nekog drugog i na nekog drugog se oslanja, Allah se njemu ne odaziva. I druga stvar, da se Allah odaziva dovi onoga koga moli, kada? I da radi. U samom vaktu molbe i dovi. Ti dovi, digneš ruke, Allahu, Allah ti vraća, Allah odmah uslišava dovi. Allah istog trenutka uslišava dovu svojim robovima. Ali braćo, dova ima svoje šarte. Dova, kome Allah prima dovu? Postoje tri vrste dovi. Prva od njih je da kad rob iskreno moli Allaha dželešanu, Allah mu odmah usliša dovu ako je hajr za roba u tome. Ako je hajr, odmah ubrza uslišanje te dove. Čovjek moli Allaha dželešanu da mu da bogatstvo, da mu da i metak da bi dijelio. Allah dželešanu mu kaže, ima mojih robova koje ne može, čije stanje ne može popraviti ništa osim bogatstvo. Ako bi dao da osiromaši propovi. Ima mojih robova čije stanje ne može popraviti ništa osim siromaštvo. Ako bi obogatio propovi. Propovi. Jedan ashab, čiji ćemo slučaj ispričati, zove se Salebe ibn Hatib. Bio je siromašan. Stalno je bio u mešćidu, zvali su ga Hamanetul mešćid, džamijski golub. Nikada mu jezin nije proučio ezan, a da on nije bio već u džamiji. Ali bio siromašan, bio miskin. Jednoga dana sreo Rasula sa veselem i kaže, ja Rasulallah, moli Allah da mi podari bogatstvo. Kaže mu poslanik sa veselem, ja Salebe, zadovoljstvo s malim, bolje je nezadovoljstvo sa velikim. Bolje da se zadovoljno svim što je Allah dao, u tome je hajr za tebe. A kada ja Rasulallah, ja želim da dijelim metak na Allahovom putu, zato čeznem za tim metkom, ne zbog sebe, nego zbog toga da bi ga dijelio drugima. Pa ja sam sallallahu alejhi ve sellem digao svoju mubarek ruke i kaže, ja vam obskrbi Salebe tak, onako kako ti znaš. Allah prima poslanika u dovu. Allah prima dovu svoga poslanika i Salebe ibn Hatib je postao najbogatiji čovjek. Imao je stado ovaca i deva koje su ispunjavali jednu dolinu Medini. Ali prvo braće što je uradio Salebe, jeste da je napustio mesti Resula sallallahu alejhi ve sellem. Napustio je da klanja za najboljim stvorenjem. Napustio je da bude u safu iza poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Resul sallallahu alejhi ve sellem nekoliko dana ga nije viđao, na kraju pita, ejne hamametul mesjid, gdje je džamijski golub? Nema ga. Kada otišao, odletio, ali nije braće odletio u visine, nego u najniže nizine. Slomila mu se krila i tresnuo o zemaljsko dunjalučko blato. Zavalio se u dunjaluk, dunjaluk ga zaveo, pa je Resul sallallahu alejhi ve sellem nakon toga spremio jednog ashaba da mu uzme zekat. Da mu uzme zekat. I kaže, došao je čovjek, ashab Resul sallallahu alejhi ve sellem, i kaže, ja Salebe, poslao me poslanik sallallahu alejhi ve sellem da uzme zekat od tebe. A odgovorio mi ovaj, kaže, reci svome drugu. Subhanallah. Nije rekao reci poslaniku, nego reci svome drugu, u islamu nema zekata.
U islamu nema zekijata. Kaže, šta je to? Zar ti izdao Resula sallallahu alaihi wa sallam? Zar on za tebe nije poslanik? Zar on nije tvoj drug? I Resul sallallahu alaihi wa sallam je objavom dobio objavu o salabetu. I rekao je, teško salabetu. Prije nego se vratio ovaj ashab, teško salabetu. Allah dželle šanuhu je objavio ajete o njemu i o njegovom munafikluku, o njegovom nifaku koji će se učiti do sudnjega dana. I svi će mu'mini znati da su objavljeni zbog njega. Sura Taube, Allah dželle šanuhu kaže: وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهَ لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ. Oni su oni koji su dali zavjet Allahu, ako im da bogatstvo, ako im da imeta, da će ga dijeliti na Allahovom putu, da će biti sa dobrima. فَلَمَّا آتَاهُمْ مِنْ فَضْلِهِ بَخِلُوا بِهِ. A nakon što im je Allah dao imetak, izdali su, iznevjerili su. I kasnije je došao Salebe sam lično da da zekat Rasulu sallallahu alaihi wa sallam, pa kad ga je vidio Rasul sallallahu alaihi wa sallam, rekao je, teško tebi, Allah mi je naredio da od tebe ne uzimam ni zekat ni sadakom. Od tebe Allah ne prima. Pa je dolazio nekoliko puta, ali nije uspio. Rasul sallallahu alaihi wa sallam odbio. Umro je Rasul sallallahu alaihi wa sallam, pa je došao Ebu Bekru i kaže, ja Ebu Bekru, uzmi zekat od mene od mog imetka. Kad neću, Allah od tebe ne prima, Allah i njegov Rasul sallallahu alaihi wa sallam, pa kako ja ne primam od tebe? Pa je umro Ebu Bekri, došao Omer i njemu je tako dolazio i on je od njega odbio. I umro je Salebe kao munafik. Allah mu je zatvorio vrata Taube pred njegovim očima. Jer je znao da je munafik. Prašo, pojete je ovdje u kraju. Kako čovjek završi dunjaluk? To je velika briga mu'mina. Ljudi klanjaju, poste, daju zeka izvjesno vrijeme. Ali se bojati vašeg kraja, jer šeitan ne spava. Pita li Hasana Basrije, da li šeitan ikad odmara, da li ikad zaspi? Kaže, tako mi Allah, da ikad zaspi, mi bi se odmorili. Bar bi se za trenutak odmorili. Sanjao je Tirmizi, radi Allah da Resulat sallallahu alaihi wa sallam, i pita ga Resul sallallahu alaihi wa sallam, ja Tirmizi, čega se bojiš? Od čega strahniš? Kaže, ja Rasulallah, strahujem od vašeg kraja. Subhanallah. Strahujemo došli za završetka. Pa mu kaže Resul sallallahu alaihi wa sallam, ja Tirmizi, uči što više dovu na svakom mjestu, na svakom koraku, ja hayyu, ja qayyum, bi rahmetika estagif. O ti živi i vječni, tako ti tvoje milosti pomozi mi, popravi moje stanje, spasi me lošeg završetka i lošeg kraja. A ko je Tirmizi, braću? Tirmizi, imam Tirmizi je čovjek koji je sakupio zbirku hadisa Rasula sallallahu alaihi wa sallam, učenjak koji je oslijepio o ibadetu Allahu dželle šanuhu. Oslijepio. A znate li kakva je nagrada za onoga kome Allah oduzme vid? Kaže se u hadisi kuciju, Allah dželle šanuhu je pitao Džibrila, ja Džibril, znaš li kakva je nagrada onome koga ja iskušam sa oduzimanjem dva njegova ljubimca, dva oka? Kaže, ja rob, ti to najbolje znaš, ti znaš, ja ne znam. Kaže, o Džibrile, nagrada takva nije ništa osim gledanje u moje lice i bliskost sa mnom na sudnjem danu, na ahiretu. Vujuhu je umejdin nadira, ila rabbiha nadira. Neka lica toga dana biće vesela i radosna, u sela gospodara će gledati. Subhanallah, dunjaluk braćo mnogih zavara. Dunjaluk je mnoge srušio i oborio, istrovanjen u džehennemsku jamu. Ako se samo malo vratimo u istoriju, u juče, vratimo se juče šta je bilo. Gdje su ljudi koji su sijali fesad i nered na zemlji? Gdje su oni koji su nered na zemlji sijali ne bojeći se Allaha dželle šanuhu i ne misleći da će se sreti sa svojim gospodarom? Gdje je Tito? Gdje je Gandhi? Gdje je Hitler? Gdje je Nasser? Gdje je Nehru? Gdje su oni koji su bili nesvrstani na zemlji i smatrali se nesvrstani? Svrstat će ih Allah u džehennemskoj rupi, u džehennemskoj jami. Gdje su oni na čiji se mig i na čiji pokret prsta punili zatvori muvahidina, oni koji samo Allahu na sreću padaju? Gdje su oni na čiji se pokret prsta odsjecale najbolje glave na zemlji, najbolji mu'mina, najbolji muslimana i cilovali obe šastile muslimanke? Nema ih. Nisu ni jednog trenutka povjela će umrijeti. Nisu ni jednog trenutka mislili na smrt. Jesu bile,
koji su gradili samo za življavanje davne strastima, gdje su auta blindirana koja su samo za sebe koristili, bojeći se smrti. Gdje je njihova garda, gdje je sve ono što su ih posjedovali, imali, nema ništa od toga. Melek smrti je svakom od njih došao pojedinačno. Svako bez izuna, bez pitanja došao melek smrti svakom od njih. Nije pitao ni gardu, ni inženjere, ni savjetnike, ni profesore, ni bilo koga koji je bio uz njega. Nikomu nije mogao pomoći. I kada bi dođi mene smrti jednom od njih, reci bi, o Allahov robe. Allahov rob jači je, ali on je ponižen, je Allahov rob, jer nije prihvatio Allaha kao gospodara, nego svoju strast obožavao. O Allahov robe, ja sam obišao istok i zapad, tražeći za tebe još jedan zalogaj života i nisam ga našao. O Allahov robe, ja sam obišao istok i zapad, prešao zemlju uzduž i poprijeko tražeći za tebe gutljaj života i nisam našao. O Allahov robe, ja sam obišao istok i zapad, tražeći za tebe još jedan korak na zemlji, još samo jednu stopu na pod i nisam našao. I mene smrti uzima dušu. Uzima dušu i više se ništa ne dešava po njegovom protokolu. Allah dželle šanuhu kaže: "Velakad džitumuna furada kema halaknakum awwala marra." A doći ćete nam pojedinačno kako smo vas prvi put stvorili. Pojedinačno u kabr. U kabr. A kako je Allah stvorio pojedinačno ljude? Kako je Allah stvorio prvi put ljude? Kaufatan uratan. Gole i bose. I gole i bosi, ti taguti, ti nevjernici, odlaze u kabr. Kakav prijem i kakav stan. Nema više po protokolu komunističkom, socijalističkom, tačka ta i ta, dešava se to i to. Ne! Ljudi na dunjaluku, kad se pripremaju za putovanje, šta ka, ako ide u Ameriku, ode u banku i kaže daj mi dolare. Hoće uzima dolare, da, jer sprema se za put, u Americe troše dolari. Ako hoće u Njemačku, troši marke. Ako hoće u Saudiju, uzme rijale. A kad se pođe na Ahiret, u kojoj banki zamijeniti novac? Koja valuta vrijedi? Banka na kojoj stoji i piše jevme la jevfa umanu vada benun illa men eta Allahe bi kalbin selim, onoga dana kada neće koristiti ni sinovi ni metak osim onoga ko dođe Allahu čista srca. Ko dođe Allahu čista srca. A takvo čisto srce, braćo, primjer takvog čistog srca, navali smo primjer bolesnog srca i primjer lošeg kraja, sačuvao nas Allah od toga. Navešimo primjer čistog srca, odanog Allahu, molimo Allaha da budemo takvi. Auf ibn Malik, ashab Rasula sallallahu alaihi wa sallam, došao je nakon Uhuda Rasulu sallallahu alaihi wa sallam i kaže: ja Rasulallah, ja sam poslao svoga sina jedinka s tobom i vi ste se vratili, a on se nije vratio. On se nije vratio. Šta mi savjetuješ, šta mi nudiš? Kaže: ja Auf, pomozi sebi zikrom i dovom la hawla wa la kuvvata illa billah. Stalno je uči. Pa se vratio svojoj ženi i kaže mu: o Auf, šta ti je dao Resul sallallahu alaihi sallam? Kaže: rekao mi je da stalno ponavljamo dovu la hawla wa la kuvvata illa billah. A njegova žena kaže: sadaka Rasulallah. Istinu je rekao Allahu poslanik. Istinu je rekao Allahu poslanik. Pa su posle svakog namaza učili tu dovu i najveće posle jacije kasno učili i zikrili i molili Allaha da im da sabra, pa je u neko doba noći zalupao neko na vrata i pohitao je Auf da ustane da vidi ko je i vidio je svoga sina na vrata. Poselanili su se, a on je odmah izišao Auf da obavijesti Rasula sallallahu alaihi wa sallam šta je se desilo. Kad je došao, našao Rasula sallam nasmijano i prije nego što je ga obavijestio bilo čemu, kaže Rasul sallallahu alaihi wa sallam: ja Auf, Allah je o tebi objavio ajete. Allah je o tebi objavio ajete. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Obraduj, strpljivi, one koji kada ih zadesi kakav musibet kažu: mi smo Allahom i njemu se vraćamo. Subhanallah. Vratio se da prozgovara sa svojim sinom, pa kad su sjeli kaže im sin: o babo, o majka, šta ste radili u mom odsustvu? Kaže: subhanallah, šta smo radili, ibadetili, šta ste tačno radili? Kaže: učili smo stalno dovu la hawla wa la kuvvata illa billah. Kaže: tako mi onoga u čijoj ruci moja duša. Bio sam okovan u trostruke okove kod mušrika i odjednom sam počeo osjećati kako okovi popuštaju na rukama i na nogama. Popuštali su sve više dok nisu potpuno spali. Mušici nisu osjetili i pobjegao sam od njih.
Šta ga je spasilo? La haula wala kuvvata illa billah. To je primjer čistog srca. Da to kaže Allah dželle šanuhu Musa alejhi selam: "Budi uvjeren i siguran u nafaku koju sam ti ja propisao i odredio, sve dotle dok je moja hazna puna. A moja hazna je puna i neće se isprazniti nikada. Neće se nikada isprazniti." Druga stvar, o Musa, ne boj se posjednika vlasti na dunjaluku. Sve dotle dok moja vlast traji. A moja vlast je vječna i nikad ne prestaje. Treća stvar, o Musa, nemoj voditi računa o tuđim manama i nedostacima. Sve da ti imaš mana i nedostataka, a čovjek nikad nije oslobođen mana i nedostataka. Nikad nije oslobođen mana i nedostataka. Četvrto, o Musa, ne ostavljaj borbu protiv šejtana nikada, sve dok ti je duša u tijelu, jer on ne ostavlja tebe nikad na miru. I peto, o Musa, ne budi siguran od mojih iskušenja i mojih zamki, jer ad sve dođe dok ne vidiš tebe u džennetu. Jer Adema je snašla u džennetu ono što ga je snašla. Zato nemoj biti nikad siguran od mojih zamki. To su, braćo, osobine onih koji znaju za Allaha, osobine onih koji se istinski Allahu pokoravaju. I takve Allah dole prima, takve Allah nagrađuje. I prva stvar i prvi šart za dovu jeste, kako kaže Rasul sallallahu alejhi ve sellem, jedenje halala. Jedenje halala. Ashabika ispraćala svog muža na put i izutra kad bi zatvori vrata za njih, prije nego što zatvori vrata, kaže mu: o Allahov robe, boj se Allaha, ne jedi haram, ne donosi nam u kuću haram, jer ja mogu trpiti glad i žeć, ali ne mogu trpiti džehennemsku vatru. Ne mogu trpiti džehennemsku vatru. Pa kaže, kad bi se vrati na večer njeg muž, reci bi mu, o Allahov robe, koliko si Allahovi ajeta naučio? Koliko si naučio hadisa Rasula sallallahu alaihi wa sallam? Subhanallah, nije ga pitao šta ima u kesi, šta si donio meni i djeci, nego koliko si ajeta i hadisa naučio. I kad bi dođi noć, kad bi on lezi u postelju, ona bi mu se nagizda i ukrasi čive. Kad bi je vidi, vidi bi tragove abdesta na njenom licu. Abidestom. A danas se i muslimanke i one koje to nisu svojim muževima ukrašavaju na isti način. Šminka crvena, zelena, žuta, zelena, ne znam kako druga. Muminka se ukrašava svog muža abdestom. Abdest je svjetlo lica i svjetlo srca i ljepota lica i svjetlo na sudnjem danu. Potom će Rasul sallallahu alejhi ve sellem prepoznati svoje ashabe na sudnjem danu. Pa bi rekli: dođi mu s abdestom, očišćena i sređena, i kaže na najljepši način, kojeg ahlaka. Danas ahlaka nema među bračnim drugovima, a kamo li da ga vidiš negdje na ulici. Prije odnosa kaže: o Allahov robe, ako imaš potrebu za mnom, da ti udovoljim, a ako ne imaš, oprosti mi, ja bi se izbojila, pa bi ovu noć posvetila svome gospodaru. Pa bi ovu noć posvetila svome gospodaru. Dakle, to su istinski Allahovi robovi. Sad im je bi vekas, čovjek kome je džennet zagarantovan, pitao Rasula sallallahu alejhi ve sellem i rekao: o Allahov poslaniće, o Allahov poslaniće, učini da mi Allah primi dovu, učini da Allah prima od mene dovu. Pa je Allah je htio da ta dova važi, da to bude uopšteno za sve mu'mine, ne samo za Sa'd ibn Waqqas. I kaže Rasul sallallahu alejhi ve sellem: ja Sa'd, jedi halal, Allah će ti primiti dovu. Jedi halal, Allah će ti primiti dovu. Tako mi Allaha da staviš samo jednu mrvu, jedan zalogaj harama u svoj stomak, neće ti Allah primiti dovu 40 dana. I onaj ko hrani svoj stomak haramom, potrebu je najpreća. Potrebu je najpreća. I ovaj ashab je na kraju svog života oslijepio, pa je njegov sin govorio: o oče, moli Allaha, poslanik je za tebe molio, Allah te mi prima, da moli Allaha da ti vrati vi. Kaže: ne, stidim se svoga gospodara zbog riječi Rasula sallallahu alejhi ve sellem koji sam čuo od njega, ono što smo citirali, da Allah pitao Džibrila koja je nagrada robu za kad mu Allah oduzme vid. Kaže nam šejh u našim baklu, braćo, slijepi šejh, kaže: često kad pomislim da ulicama hodaju gole žene,
da se čini veliki razvrat, da se čini nered na zemlji, da na televiziju ne možeš upaliti, a da ne vidiš zlo i ono što izaziva srcu gospodara svjetova. Kažem, alhamdulillah, hvala Allahu koji mi je oduzeo vid, da ne gledam ono što će izazivati njegovu srcu. Da ne gledam ono što će izazivati njegovu srcu. Dakle, to je, braćo, bila generacija, to je bila skupina Kur'ana, čista poput morskih valova, koja je očistila zemlju njene prljavštine i nečistoće, skupina koja je težila visinama nebeskim i ženevskim prostranstvima, skupina kojoj je bio vođa i temelj Rasul sallallahu alaihi wa sallam. Zato molimo Allaha dželešanu medaru da nas učvrsti na istini, da nas sačuva šeha i njegovih spletki, da nas usmrti na la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allaha dželešanu molimo da primi naše ibadete u mjesecu Ramazanu i mimo Ramazana. Molimo Allaha da primi naš post, naš qiyam, naše sećde i naše rukue i naše dove. Amin ya rabbal alamin. Molimo Allaha dželešanu da ubrza pobjedu istine. Molimo Allaha dželešanu da pomogne mu'mine na svakom mjestu na zemaljskoj kugli. I molimo Allaha dželešanu da nam oprosti grije i da nas čiste uvede i udruži u džennetu sa Rasulom sallallahu alejhi ve sellem i ashabima. Rekao mu Allah za oprost i sebi i vama, molite ga i vi. A pošto je Bajram, ja bi se ovog časnog mjesta da vam svima iz dubine svoga srca čestitam. Riječima onih kojima su čestitali, oni koji su bili bolji od nas, takabbal Allah minna wa minkum. Neka Allah primi i od nas i od vas. I molimo Allaha da nas udruži na dunjalku, na ahiretu, na dobru. A inša Allah, sada neka svako onako kako to samo vjernik zna i osjeća, zagrli i čestita svome bratu Bajram, gdje se veselimo onako kako je to radio Rasul sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi, da će Allah biti s nama dobro. Kod edema Jesus.